Ukrajina neće prihvatiti uslove za početak pregovora o prekidu rata koje je izneo ruski predsjednik Vladimir Putin, rekao je savjetnik ukrajinskog predsjednika Vladimira Zelenskog Mihajlo Podoljak. On je odbacio predlog Putina ocenivši da nije riječ o ozbiljnom pokušaju da se postigne sporazum o miru i da nije relevantan za bilo kakve pregovore. Podoljak je za Reuters dodao da ne postoji mogućnost da se nađe kompromis između Putinovih izjava i uslova za kraj rata koje je iznela Ukrajina. Putin je ranije danas izjavio da Ukrajina mora da povuče svoje trupe sa cele teritorije novih regiona Rusije i da se odrekne namere da uđe u NATO da bi počeli mirovni pregovori. On je naveo da bi ukrajinske trupe morale da se povuku sa teritorije Luganske narodne republike, Donjetske narodne republike, Hersonske i Zaporoške oblasti. Čim Kijev izjavi da je spreman za takvu odluku i počne stvarno povlačenje trupa iz ovih regiona, a također zvanično obavesti o odustajanju od planova za ulazak u NATO, uslediće odmah, bukvalno istog minuta, naređenje naše strane za prekid vatre od počinjenja pregovora. Ponavljam, uradit ćemo to odmah, istakao je Putin. On je dodao da Moskvi za mirno rješenje je potreban neutralan, vanblokovski, nenuklearni status Ukrajine.